Znate li ko izvozi 66% svetskog cveća i ko je ukrao 20% svoje teritorije, ali ne od komšija, nego od mora? Da li znate gde se rodio kapitalizam i ko je stvorio prvu multinacionalnu korporaciju i prvu berzu na svetu? I ko je izmislio prvu berzansku prevaru, mnogo pre Wall Streeta i kriptovaluta? Znate li ko je stvorio prve pilane na vetar i na tom izumu izgradio najveću trgovačku flotu na svetu? I što je najvažnije, da li znate ko je učinio da šargarepe postanu narandžaste? U pravu ste, Holandija. Vetrenjače, lale, bicikli, drvene cipele, sir i kanabis postali su simboli Holandije, posebno među turistima. A turisti takođe baš vole i Red Light District. Zaista ne znam zašto, nikad nisam bio tamo. U republikanskom periodu, koji je počeo 1588. godine, Holandija je ušla u jedinstvenu eru političke, ekonomske i kulturne veličine, tokom koje se svrstala među najmoćnije i najuticajnije države u Evropi i svetu. Ovaj period je poznat kao holandsko zlatno doba. Šta je omogućilo ovaj izuzetan uspeh? Holandske teritorije su često menjale gospodare. Godine 1579. formirana je Utrehtska unija, preteča moderne Holandije, koja se borila za oslobođenje od Španaca u 80-godišnjem ratu. Protestanti su bili posebno zastupljeni među veštim zanatlijama i bogatim trgovcima lučkih gradova Briža, Genta i Antwerpena. Kao rezultat španskog osvajanja tih gradova, svim protestantima u osvojenim gradovima naređeno je ili da pređu u katoličanstvo ili da se isele iz tada vodećih luka. Mnogi od onih koji su se preselili na sever, naselili su se u Amsterdam, pretvarajući ono što je bila mala luka u jedan od najvažnijih trgovačkih centara na svetu. Taj dragoceni ljudski kapital omogućuje značajan ekonomski napredak kroz razvoj poljoprivrede, trgovine i brodogradnje. Protestanti su sa sobom doneli sopstvenu radnu etiku zasnovanu na kalvinizmu, koji je promovisao štedljivost i obrazovanje. To je doprinelo najnižim kamatama i najvišoj stopi pismenosti u Evropi. Obilje kapitala omogućilo je održavanje impresivne zalihe bogatstva, oličenog ne samo u velikoj floti, već i u značajnim zalihama niza roba, koje su korišćene za stabilizaciju cena i iskorišćavanje mogućnosti za profit. Pametno, a? Nekoliko drugih faktora je takođe doprinelo procvatu trgovine, industrije, umetnosti i nauke u Holandiji u to vreme. Neophodan uslov bilo je snabdevanje jeftinom energijom uz pomoć vetrenjača i treseta, koji se lako prenosio kanalima do gradova. Pronalazak pilana na vetar omogućuje izgradnju ogromne flote brodova za trgovinu širom sveta i za vojnu odbranu ekonomskih interesa Republike. U to vreme boje holandske zastave bile su bela, plava i narandžasta, po princu Williamu Oranskom, koji je bio glavni vođa holandske pobune protiv Španaca u 16. veku. Godine 1937. narandžasta je promenjena u crvenu. Razlog? Bolja vidljivost zastave na moru. U 17. veku Holanđani, tradicionalno vešti pomorci i strastveni tvorci mapa, počeli su da trguju sa Dalekim istokom i kako je vek odmicao, dobijali su sve dominantniji položaj u svetskoj trgovini, poziciju koju su ranije imali Portugalci i Španci. Godine 1602. osnovana je Holandska istočno-indijska kompanija. Bila je to prva multinacionalna korporacija finansirana akcijama. Ovako je Ambrose Bierce definisao korporaciju: genijalan uređaj za sticanje individualnog profita bez individualne odgovornosti. Holandska istočno-indijska kompanija stekla je holandski monopol na azijsku trgovinu, koju će držati sledeća 2 veka i postala je najveće svetsko komercijalno preduzeće u 17. veku.
Holandska istočno-indijska kompanija, a zatim i Holandska zapadno-indijska kompanija osnivale su kolonije i trgovačka mesta širom sveta. Začini su se uvozili na veliko i donosili su ogromne zarade zahvaljujući naporima i rizicima, ali i velikoj potražnji za ovom robom. To se do danas pamti u holandskoj reči peperduur, skupo kao biber, što oslikava tadašnje cene začina. Za finansiranje rastuće trgovine u regionu, Amsterdamska banka je osnovana 1609. godine, kao preteča, ako ne i prva prava centralna banka jedne zemlje. Iako je trgovina sa Dalekim istokom bila najpoznatiji od podviga Holandske istočno-indijske kompanije, glavni izvor bogatstva za Holandiju bila je trgovina sa Baltičkim državama i Poljskom. Holanđani su uvozili ogromne količine resursa, poput žitarica i drveta, gomilajući ih u Amsterdamu kako Holandija nikada ne bi ostala bez osnovnih dobara, kao i da bi mogli da ih prodaju za profit. To je značilo da se, za razliku od svojih glavnih rivala, Holandija neće suočiti sa strašnim posledicama loše žetve i gladi koja ju je pratila, već će profitirati kada se to dogodi u drugim zemljama. Geografija je takođe favorizovala Holandsku republiku, doprinoseći njenom bogatstvu. Iskoristili su svoju lokaciju na pola puta između Sevilje i Lisabona i Baltičkih luka koje su bile previše udaljene za direktnu trgovinu. Ovo je omogućilo Holanđanima da sebi obezbede profitabilno posredovanje. Provozili su so, vino, tkaninu i kasnije srebro i začine na istok, dok su baltičko žito i ribu donosili na zapad. Također su imali pristup nemačkim teritorijama preko reke Rajne. I van Evrope Holandija je također napredovala. Holandske indijske kompanije ne samo da su monopolizovale trgovinu začinima, već su njihovi brodovi kontrolisali i svetska mora. To je u velikoj meri bilo protiv želja Engleske, koja je Holandiji zavidela na ekonomskom uspehu. Iako su se obe zemlje borile protiv Španaca tokom 80-godišnjeg rata, one su se našle na suprotnim stranama kada je Holandija stvorila veliko kolonijalno carstvo, što je na kraju dovelo do anglo-holandskih ratova. Stvaranje kolonijalnog carstva pratila je brutalnost prema lokalnom stanovništvu, kao i aktivno učešće Holandije u trgovini robljem. Dominantna pozicija Amsterdama kao trgovačkog centra ojačana je 1640. monopolom Holandske istočno-indijske kompanije na trgovinu sa Japanom, preko njene trgovačke stanice na Dejimi, ostrvu u zalivu Nagasaki. Odavde su Holanđani trgovali između Kine i Japana i plaćali danak šogunu. Do 1854. Holanđani su bili jedini prozor Japana u zapadni svet. Novi Amsterdam je bio holandsko naselje, osnovano početkom 17. veka na južnom delu ostrva Manhattan, koje je služilo kao sedište kolonijalne vlade u Novoj Holandiji. Tvrđava je trebalo da brani poslovanje holandske zapadnoindijske kompanije za trgovinu krznom na reci Hudson, a legenda kaže da je ostrvo kupljeno od lokalnih domorodaca za $24, to jest za neke drangulije vredne oko $24. Englezi su 1664. godine preuzeli koloniju bez ispaljenog metka i dali joj novo ime, New York. Zvuči vam poznato. Godina 1672. je u holandskoj istoriji poznata kao godina katastrofe i kraj zlatnog doba. Holandska republika je istovremeno bila u ratu sa Francuskom, Engleskom i 3 nemačka grada države. Na moru su uspeli da uspešno spreče ulazak engleske i francuske mornarice na zapadne obale. Međutim, na kopnu Holandiju su skoro pokorile francuske i nemačke vojske koje su dolazile sa istoka. Uspela je da preokrene situaciju tako što je poplavila delove Holandije, ali nikada nije uspela da povrati pređašnju slavu
i pala je u stanje opšteg opadanja u 18. veku sa ekonomskom konkurencijom iz Engleske i unutrašnjom nestabilnošću. Mnogi ekonomski istoričari smatraju Holandiju prvom potpuno kapitalističkom zemljom na svetu. U ranoj modernoj Evropi Holandija imala najbogatiji trgovački grad, Amsterdam, i imala je najstariju berzu sa punim radnim vremenom, koja je trgovala od 1602. Inventivnost trgovaca dovela je do osnivanja penzionih fondova i osiguravajućih društava, kao i do fenomena inflacije i rađenja poslovnih ciklusa. Prvi svetski berzanski špekulant Isaac Le Maire želeo je da sprovede svoj lukavi plan još 1609. Počeo je da prodaje akcije holandske istočno-indijske kompanije na berzi kako bi spustio cene, sa idejom da ih otkupi nazad sa popustom. Međutim, u priču se umešala država, zbog čega je Isaac doživeo finansijske gubitke i morao je da se povuče tamo. Lalamanija odvijala se u periodu 1634. do 1637. Cene lukovica za neke nove i moderne lale dostigle su izuzetno visoke nivoe. Najveće ubrzanje cena počelo je 1634. godine, a onda su cene dramatično pale u februaru 1637. Uopšteno se smatra da je to bio prvi zabeleženi spekulativni balon u istoriji, koji se mnogo više pripisuje tada nepoznatim socijalno-psihološkim nego ekonomskim razlozima. To nije imalo kritičan uticaj na prosperitet Holandske republike, koja je bila jedna od vodećih svetskih ekonomskih i finansijskih sila u 17. veku, sa najvećim prihodom po glavi stanovnika u svetu od 1600. do 1720. godine. Holandija je parlamentarna ustavna monarhija od 1848. Pored same Holandije, kraljevstvo obuhvata i nekoliko karipskih ostrva i teritorija, kao što su Aruba, Kurasao i Sveti Martin. Zemlja ima tradiciju društvene tolerancije, koja je legalizovala abortus, prostituciju i ljudsku eutanaziju, uz održavanje liberalne politike droga. Holandija je rangirana među prvima po međunarodnim indeksima slobode štampe, ekonomske slobode, ljudskog razvoja i kvaliteta života, kao i ljudske sreće. U Holandiji postoji sloboda religije, a u isto vreme postoji i sloboda od religije. Oko 52% stanovništva izjavljuje da ne pripada ni jednoj veroispovesti, a samo 14% stanovništva redovno ide u crkvu. Zato možemo naći crkve koje su preuređene u nešto drugo, kao što je ova knjižara u gradu Zvole, što nam svakako govori o holandskom osjećaju za praktičnost. Ukupan bruto nacionalni proizvod Holandije za 2023. godinu prema podacima Svetske banke procenjuje se na 1118 milijardi dolara, što Holandiju svrstava na 17. mesto u svetu. GDP po glavi stanovnika po istom izvoru je oko 57.000 dolara, što Holandiju čini 11. najbogatijom zemljom na svetu po tom parametru. Holanđani zauzimaju prvo mesto u Evropskoj uniji i drugo u svetu po vrednosti izvoza poljoprivrede, odmah iza SAD. U 2021. godini poljoprivredni izvoz je vredeo 105 milijardi evra. Značajan deo holandskog poljoprivrednog izvoza čini cveće, pri čemu holandski izvoz čini 2/3 ukupnog svetskog izvoza cveća. Najpopularnije cveće su naravno lale. Eto šta je Holandija uradila za sve nas koji volimo cveće. Holanđani vole sir. Sir Gouda se smatra njihovim izumom. Iako jedu puno sira, Holanđani su također jedna od najzdravijih nacija na svetu. Razlog za to može biti činjenica da su oni narod koji se najviše bavi sportom i fizičkom aktivnošću u celoj Evropi. Holanđani vole da voze bicikle. Holandija ima 22 miliona bicikala
za svojih 17,5 miliona stanovnika. Holanđani su najviši ljudi na svetu sa prosječnom visinom od 183 cm. Odmah iza njih su Bosanci i Crnogorci. Holanđanke su druge najviše na svetu, posle Letonki, sa prosječnom visinom od 169 cm. Također sam primetio da Holanđanke imaju veoma dugačke noge. Ženska reprezentacija u hokeju na travi osvojila je 9 od 15 svetskih prvenstava. Muškarci više vole fudbal. Bili su 3 puta u finalima svetskog prvenstva, ali bez uspeha. Jednom su osvojili evropsko prvenstvo. Johan Cruyff važi za 5. najboljeg fudbalera svih vremena, a u prvih 50 su i Marko van Basten i Ruud Gullit. Dresovi reprezentacije u različitim sportovima su uglavnom narandžaste boje, bez obzira na promenu boje na zvaničnoj zastavi koje smo ranije spomenuli. Narandžasta je boja holandske kraljevske porodice, a legenda kaže da su u njihovu čast holandski farmeri uspeli da promene boju šargarepe. Još u 10. veku šargarepa je bila bela, narandžasta ili ljubičasta. Kako je narandžasta šargarepa veoma dobro rasla u holandskoj klimi i okruženju, Holanđani su uspeli da uzgajaju narandžastu šargarepu u ogromnim količinama i rašire je po celom kontinentu do tačke gde je narandžasta šargarepa jednostavno postala standard. Dakle, nema magije iz ovoga, samo naporan rad. Holandija ima i poznate slikare, Hieronymusa Boscha, Rembrandta van Rijna, Johannesa Vermeera, Pita Mondrijana i najpoznatijeg, čoveka koji je sebi odseka uvo, Vincenta van Gogha, a koji je voleo da slika suncokrete i zvezdano nebo. Holanđani sebe nazivaju Nederland, što bukvalno znači niske zemlje. Holandija je zemlja sa izuzetno malom nadmorskom visinom i ravnom topografijom, sa samo oko 50% kopna iznad 1 metra nadmorske visine, a oko 26% teritorije je ispod nivoa mora. Većina područja ispod nivoa mora, poznatih kao polderi, rezultat su melioracije koja je počela još u 14. veku. Da bi se zaštitili od poplava, Holanđani su izgradili niz vodoprivrednih objekata. U prvom milenijumu nove ere, sela i seoske kuće su građene na veštačkim brdima, zvanim terpe. Kasnije su ova brda povezana nasipima. U 12. veku počele su da nastaju lokalne vladine agencije. Njihov posao je bio da održavaju nivo vode i zaštite region od poplava. Ove agencije i dalje postoje. Kako se nivo tla spuštao, nasipi su izrasli iz nužde i spojili se u integrisani sistem. Do 13. veka vetrenjače su ušle u upotrebu da crpe vodu iz područja ispod nivoa mora. Vetrenjače su kasnije korišćene za isušivanje jezera, stvarajući čuvene poldere. To objašnjava zašto u Holandiji ima toliko vetrenjača. One su im pomogle da prežive, a ima ih više od 1000, rasutih po celoj zemlji. Polder je niska zemlja koja je oteta od vode i zaštićena branama i nasipima. Polder se stvara izgradnjom nasipa oko močvare, zatim kopanjem kanala pored nasipa i ispumpavanjem vode. Na ovaj način se zemlja suši, zbog toga se tlo taloži i spušta, a njegov nivo je uvek malo niži od nivoa vode oko njega. Godine 1932. završena je takozvana ogradna brana, koja je razdvojila nekadašnje Južno more od Severnog mora i tako stvorila jezero Ajzel. Jezero je postalo deo veće celine pod nazivom Zuiderzee, u kojoj su 4 poldera ukupne površine 2500 kvadratnih kilometara izvučenih iz mora. Američko udruženje građevinskih inženjera proglasilo je Zuiderzee Works zajedno sa Delta Works na jugozapadu Holandije jednim od 7 svetskih čuda modernog sveta. Sve brane, nasipi, kanali i pumpe učinili su da voda teče kroz Holandiju, a ne preko Holandije. Holanđani vole da kažu: Bog je stvorio svet, ali Holanđani su napravili Holandiju.
i može se reći da su prilično u pravu. Nadam se da vam je ovaj video bio interesantan i od neke vrednosti za vas. Molim vas da ostavite vaše komentare kao i da like, share and subscribe. Kad vas lepo molim.